Malo sam zatečen izjavom predstavnika Ministarstva finansija, gospodina Nenada Mijajlovića, da ćemo imati suficit u budžetu za 2017. godinu. Otići u penziju. Voleo bih da, i radovalo bi me da je to tako, ali mi istovremeno interesuje zašto nemamo završni račun za 2016. godinu. Da bismo znali kako su trošena sredstva. Drugo, kad se radi o razdelu 24, koliki treba da bude budžet za subvencije i podsticaje u poljoprivredi Srbije prema zakonu o podsticajima u poljoprivredi Srbije? Ako se obračunava na poreske prihode, 5% treba da iznosi 49 milijardi 430 miliona. A mi imamo 34 milijarde i 315 miliona, odnosno 15 milijardi manje, što je 30,6% manje nego što je zakonom propisano. I to nije situacija samo u ovoj godini. Ja sam na osnovu poslaničkog pitanja dobio odgovor iz Ministarstva poljoprivrede potpisan od ministra Nedimovića, u kome proizilazi da je 2013. odobreno bilo planirano 33 milijarde 243 miliona ili 4,37% u odnosu na budžet. 2014. 34 milijarde i 579, što znači da smo u 2014. imali veći budžet nego što je u ovoj godini, odnosno nego što će biti u 2018. Bez obzira na povećanje ukupnih prihoda, bez obzira na indeks rasta cena, inflaciju i tako dalje i tako dalje. Te godine je, dakle, 4,55% bilo. U 2015. 23 milijarde 540 miliona ili 3,08. U 2016. 23 milijarde 826 miliona ili 2,87%. I u 2017. 27 milijardi i 124 miliona ili 2,96%. To je prvo pitanje koje me interesuje, dakle, koliki treba da bude budžet po zakonu o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju koji je stupio na snagu 2013. godine. Drugo pitanje, zašto je Fond za razvoj poljoprivrede i prošle i ove godine na apsolutno istom nivou u apsolutnim iznosima 800 miliona? I zašto su takođe na istom nivou posebni podsticaji i praktično direktna plaćanja? Imali smo prošle godine 21 milijardu planiranih i 172 miliona, ove godine 21 milijardu 268 miliona, što je neznatno povećanje. Posebno treće pitanje koje me interesuje, to odnosi se na upravu za zemljište. Zašto su smanjena budžetska sredstva planirana za upravu za zemljište za 340 miliona u 2018. u odnosu na 2015. I posebno, zašto su smanjene subvencije za uređenje zemljišta i za zaštitu i korišćenje? Bilo je prošle godine predviđeno po 150 miliona, pardon, ove godine je predviđeno po 150 miliona, a prošle godine je bilo 682 miliona i 179. To su drastična smanjenja, pogotovo za uređenje. Ako pogledate područje ispod Save i Dunava, mi ne možemo govoriti uopšte o razvoju poljoprivrede bez prethodnog uređenja zemljišne teritorije. Kogod prošeta kroz naša sela, videće da je više od 30% zemljišta u međama i da tu prestoji proces komasacije ili barem nekog specifičnog vida rotacije u korist pojedinih vlasnika. I zadnje pitanje, pošto smo imali povećanje oduzetih plata od 10%, imali smo povećanje, odnosno naknadu plata oduzetih 10%, naknadu penzija oduzetih
u zavisnosti od visine penzije do maksimalno 25% delu penzionera, deo još uvek nije dobio ni ono što mu je oduzeto 2014. godine. Postavljam pitanje kada će poljoprivreda dobiti ono što je oduzeto u ovim prethodnim godinama. Jer su poljoprivrednici najviše doprinuli stabilizaciji budžeta Republike Srbije u relativnim pokazateljima. Dakle, svih ovih godina 2015. 2016. 2017. preko 30% od sredstava koja su im sledovala po zakonu, posticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Hvala.